Za realizaciju javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za subvencionisanje troškova za nabavku mašina i opreme za start-up za početnike i mlade, raspisanog po prvi put ove godine, pokrajina je izdvojila ukupno 9.800.000 dinara. Konkurs je namenjen novoosnovanim preduzećima u cilju lakšeg funkcionisanja i opstanka na tržištu, boljeg zapošljavanja, poboljšavanja uslova poslovanja i unapređenja konkurentnosti i razvoja preduzetništva u Vojvodini sa posebnim osvrtom na mlade koji započinju posao. Uslove konkursa ispunilo je 19 korisnika kojima je ugovore danas uručio pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Ideja konkursa jeste da se pomognu početnici u biznisu i mi smo taj početak definisali kao start-up, ali ne u onom opštem smislu, jer kad kažete start-up, obično ljudi pomisle na IT firme. Nama je start-up u biznisu važno i da li neko proizvodi ambalažu, da li proizvodi betonske blokove ili je vezan za industriju lepote ili možda za IT. Ivanišević je naveo da su na ovom konkursu prednost imali privrednici mlađi od 35 godina, ali da resorni sekretarijat refundira iznos sredstava i za lica koja su starija, s obzirom da nacionalna strategija za zapošljavanje prepoznaje i druga lica kao teže zapošljive kategorije. Drugi konkurs će, kako je rekao, biti namenjen i za one preduzetnike koji su započeli biznis u prethodne 2 godine, a bit će planiran dvostruko veći budžet nego u ovoj godini. Mi smo ovaj put podelili nekih 15-ak, malo manje miliona sa idejom da ovo bude, ajde da kažem, jedno ispitivanje tržišta, da vidimo kako postoji potreba za ovim novcem i mislim da ćemo u sljedećem budžetu napraviti jednu razliku. I evo sad mogu da najavim kako će to izgledati. Dakle, napravit ćemo poseban konkurs za privrednike mlađe od 35 godina. Dakle, da podstaknemo upravo taj preduzetnički duh kod mladih, a onda će drugi konkurs biti za, ajde da kažem, sve koji su započeli biznis u prethodne 2 godine. Sredstva su se po svakom privrednom subjektu, kako je rečeno, kretala u opsegu od 200.000 do 1.000.000 dinara. Subvencije ćemo iskoristiti za ulaganje u ostalu aparaturu koja nam je potrebna da bismo poboljšali sam kvalitet usluge i rada. Čime se vaša firma bavi? Bavimo se rehabilitacijom, to je ambulanta za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Sekretar Ivanišević najavio je raspisivanje novih konkursa za početnike u biznisu već sredinom januara, dok će konkursi za zapošljavanje biti raspisani krajem februara 2024.